U pitanju je grlo sa najviše iskustva, 2 nastupa ima, 2 ulaska u nagradu. Idemo dalje, boks broj 3, Trump Trlić, boks broj 3, Trump Trlić. Histerično beži od mašine Trump Trlić, iznova se skija Slobodan Petrović. I čini se da su ga prevarili. Trump Trlić ušao na svoje startno mesto, još Bela Sreća, koja treba da uđe u boks broj 4. Sva grla se nalaze unutar start mašine. Iščekujemo da starter Zoran Ivošević pusti nadmetanje Valjevska pivara. Kategoriju 3 za dvogoce bez trijumfa. Najlošije je startovala Bela Sreća, opet zaostaje učenik Nikolić i opet će morati da radi tokom cele trke. Na čelu na kratko bio debitant Aaron Black. Međutim, izjednačio se sa njim i na trenutak imao prednost Đole Bas, ispalenog iz Uzengija učeniku Stanareviću u sedlu Trumpa Trlića. Trku vodi ipak Aaron Black i insistira na tome da on diktira tempo u nadmetanju Valjevska pivara sa svojim trenerom Tikom Vujkovićem u tandemu. Pola dužine iza ili pak vrat je Đole Bas, na trećoj poziciji je Trump Trlić, a na četvrtoj Bela Sreća. I iznutra galopira Aaron Black, na drugoj poziciji galopira Đole Bas, na trećoj poziciji je Trump Trlić, a na četvrtoj Bela Sreća. I dalje Aaron Black na čelu ovog nadmetanja, pola dužine iza Đole Bas, treća pozicija za Trumpa Trlića i četvrta pozicija za Belu Sreću. Iznutra galopira debitant Aaron Black, Sin Kids First sa dvostruku 2 puta osvajača titule konja godine Nikobili Easy Pop i slavit će u ovom nadmetanju vrlo ubedljivo. Aaron Black, Tika Vujković prvi, druga pozicija za Đoleta Basa, treća pozicija za Trumpa Trlića i četvrta pozicija za Belu Sreću.